Pa ja prije ovdje, prije svega želim da se zahvalim vama novinarima na ovom prijemu. Za vrijedni i neprekidni rad, dakle kada se neki događaj završi i svi odu kućama, vi onda idete tek na posao da dovršavate tekstove, montirate priloge. A to je jedini način komunikacije sa građanima, a sloboda štampe je zapravo uslov svih sloboda. Kad je ne bi bilo, onda bi mogao raditi svako šta god hoće. Bio bi to strašni mrak i nestalo bi, dakle, ukupne slobode građana. I želim se vama zahvaliti, ovo je prijem u vašu čast, na onome što radite, a posebno na onome što ste radili u protekloj godini. Što se tiče našega izvještaja, mi smo imali izvještaj o izvršenju budžeta, ja ću dati više intervjua u ovom i narednom mjesecu vezano i za realizaciju, za brzinu i efikasnost u upravnom rješavanju. Imamo mi preko 15.000 predmeta ovdje godišnje, dnevno primimo po 2.000 ljudi u naš centar za pružanje usluga građanima. Značajne zahvate u oblasti komunalne infrastrukture, značajne kulturne projekte, značajne socijalne projekte u oblasti poduzetništva. Dosta tih projekata je u toku i dosta novih. To nisu novi, to su stari ciljevi, ali pojačavanje intenziteta u narednoj 2019. godini. Mnogo značajnih projekata, neki su već navedeni u budžetu za ovu godinu, a neki će, kada projektna dokumentacija bude gotova, biti uneseni u budžet rebalansom budžeta. Što bi se to kao najvažnije istaknuli za 2018. godinu i šta vam je najznačajniji projekat za 2019. godinu, ako se tako može uopće generalizirati na jedan ili eventualno dva projekta? Pa teško je na jedan ili dva, ali najznačajnije su mjere toplifikacije i mjere vezane za čisti zrak. Tu će biti uloženo, u 18. je već uloženo najviše novca i tu ćemo najviše novca uložiti u 19. godini. A onda slijede drugi objekti komunalne infrastrukture.